brzo kao brzi voz razbija nervozu skroz i u snove poletite, nesanicu izbacite, ma dok kažeš keks, nestaje i stres. Vamex, potpuno prirodni sedativ, smiruje. U svim apotekama International Health. U prodaji nove muške i ženske kolekcije spavačica i pidžama kao i veša Almaras, veliki izbor italijanskih čarapa Omero i Belafonte. Čekamo vas u Mekenzijevoj 15 kao i u novootvorenoj radnji u shopping centru Stadion. Pitam vas, da li ste, kada ste i šta ste konkretno uradili za svoje zdravlje? Kompleks G132. Zdravlje jača, zdravlje vraća. Čuvena japanska formula zdravlja proizvedena u Nemačkoj. Kompleks G132. U svim apotekama. Operacija katarakte kod dece i odraslih. Glaukoma, ablacije mrežnjače, makule. Skidanje dioptrije najsavremenijim laserom i lečenje slabovidosti kod dece. Po prvi put na ovim prostorima rade hirurzi koji su za svoj rad dobili najprestižnije nagrade u svetu. Specijalna bolnica Sveti Vid, Beograd, 011-328-3737. Rešite problem proširenih vena na najsavremeniji način laserom. Bezbolno, bez rezova, bez ožiljaka, vraćate se normalnim aktivnostima već sledećeg dana. Sve to u laserskom centru za vene i hemoroide bolnice Analife. Analife, moja bolnica. Moja bolnica. U današnjoj emisiji gledat ćete. Dobar dan, gledate emisiju Zdravo jutro. Pad imuniteta kod dece povećava se sa dolaskom zime i hladnog vremena, što je podloga za mnoge bolesti. Magistar farmacije Saška Bogavac objašnjava šta je potrebno deci kako bi ojačali svoj imuni sistem i šta sadrži sirup Imunilflor. Kod dece predškolskog uzrasta česte respiratorne infekcije predstavljaju veliki problem, odnosno njihovo često ponavljanje u zimskom periodu. Najčešći uzrok respiratornih infekcija jesu virusi i naročito se to dešava u kolektivima kada deca pohađaju obdanište, vrtiće i u školskom kolektivu. Naime, znamo da dečiji imunitet sazreva do 8. godine i u principu sa rođenjem neka antitela koja dobijamo od majke predstavljaju prvu zaštitu, ali da bi se dečiji organizam zaštitio i razvio, da bi imunološki sistem bio funkcionalan, neophodno je da dete dođe u kontakt sa svim izazivačima, patogenim virusima i bakterijama da bi pri sledećem kontaktu mogao da se odbrani. Simptomi respiratornih infekcija su često bolno i upaljeno grlo, pojačana sekrecija iz nosa, pojačano lučenje bronhijalnog sekreta, ali nekad simptomi mogu biti vrlo dramatični kao otežano disanje i praktično gušenje. To dovodi do iscrpljivanja dečijeg organizma i vrlo često se pribegava na početku respiratorne infekcije davanje antibiotske terapije. To nikako nije dobro jer antibiotik u ovoj fazi, ako je virusna infekcija, ne može da pomogni da olakša dečijem imunitetu, već još samo više štete stvara jer se organizam dodatno iscrpljuje. Potrebno je naravno u što najranijem detinjstvu razviti dobre prehrambene navike, uvesti povrće u svakodnevnu ishranu i naravno sveže voće. Međutim, nekad je potrebno pomoći organizmu i nekim kvalitetnim suplementima. U takav je, na primjer, Imunilflor sirup. Osnovu sirupa Imunilflor čine kestenov med, probiotici, acerola, odnosno prirodni izvori vitamina C, kao što su acerola, šipurak i koncentrovani sok borovnice. Ovaj sirup, praktično vitaminski, multivitaminski sirup, je još i obogaćen cinkom. To je koristan mineral za naše zdravlje, pa i za dečije zdravlje, jer praktično zaustavlja razmnožavanje virusa. Imunilflor sirup sadrži i probiotske mikroorganizme, probiotike, koji praktično na osnovu mnogih kliničkih studija koje su rađene u Evropi i u svetu pokazuju da svakodnevno korišćenje probiotskih kultura, odnosno njihovo uvođenje i dodatak svakodnevnoj ishrani, mogu jako puno da pomognu na jačanju dečijeg imuniteta i praktično proređuju broj respiratornih infekcija koje se tokom godine inače javljaju.
Immunilflor Junior sirup ne sadrži veštačke boje, zaslađivače ni arome, zaslađen je fruktozom i osnovu čini kestenov med i treba napomenuti da se može davati već od treće godine života kao dodatak svakodnevnoj ishrani. Bell doktor. U, kod ovoga volim da idem, ha? I moj doktor, Bell doktor. Moj doktor, Bell doktor. Moj doktor, Bell doktor. Bell doktor. Sama suva koža ne mora da bude isključivo problem sam za sebe. Nekada je ona posljedica nekih drugih dermatoloških oboljenja, odnosno oboljenja kože, pa je onda suva koža jednostavno samo znak tog oboljenja ili nešto sa čim se mi u okviru tog oboljenja suočavamo. Nerijetko, međutim, suva koža ne predstavlja nikakav drugi problem do problem kože same po sebi, odnosno problem, da kažem, jednog lošeg odnosa njege kože i higijene kože. S druge strane, mnoge su kože po prirodi svojoj već suve, takva im je karakteristika i one zahtijevaju dodatnu njegu, odnosno dodatnu primjenu određenih kvalitetnih preparata koje treba nanositi jednom do dva puta dnevno, nekada i češće. Dakle, ne postoji univerzalan savjet kada je u pitanju higijena kože, posebno kada je u pitanju higijena suve kože i njega suve kože. Generalno, na tržištu postoji veoma veliki broj preparata koji se koriste i koji su ciljano formulisani za njegu suve kože. Od onih u kojima se nalaze ekstrakti, recimo zobi ili arganovo ulje, do onih koji u sebi ne sadrže ništa tome slično, ali su po svojoj formulaciji takvi da ih koža brzo upija i da daje zaista dobar efekat. Kako izabrati to, takav preparat, to je zaista veliki problem. Najbolje je možda ipak da se posavjetujete sa dermatologom, da se posavjetujete sa nekim koji ima iskustva u primjeni tih preparata i jednostavno da probate. Znači, drugog boljeg načina ne. Moj doktor, Bell doktor. Bell doktor. Bell doktor. Bell doktor. Bell doktor. I danas ste bili sa Bell doktorom. Naš sagovornik u narednom prilogu je profesor dr. Berečki Arpad, član tima specijalne bolnice Sveti Vid. Vanserijski vitroretinalni hirurg sa brojnim publikacijama u stručnim časopisima, zapaženim prezentacijama na međunarodnim kongresima vitroretinalne hirurgije. Doktor Berečki u današnjoj emisiji govori o veoma uspješnoj saradnji sa specijalnom bolnicom Sveti Vid, kao i o sjajnim postignutim rezultatima. Od pre mnogo godina specijalna bolnica Sveti Vid uvela je i vitroretinalnu hirurgiju, odnosno hirurgiju na zadnjem segmentu oka, na staklastom delu i mrežnjači, vezano za probleme dijabeta, trauma oka, odvajanja mrežnjača, odnosno ablacije mrežnjača u različitim situacijama. Ovo je vrlo zahtevna, virtuozna zapravo hirurgija sa ciljem da se ljudima koji su ranije imali vrlo nesrećnu sudbinu i završavali sa slepilom, da se ovim ljudima vrati funkcija vida. Na čelu deljenja vitroretinalne hirurgije u specijalnoj bolnici Sveti Vid je dr. Arpad Berečki. Nešto više o toj vrsti hirurgije ćemo čuti od njega. U specijalnoj bolnici Sveti Vid radim vitroretinalnu hirurgiju već duži niz godina. U vreme kada sam počinjao da radim ovde, radio sam u Semmelweis institutu u Budimpešti i to je još uvek najveći centar za očnu hirurgiju u Mađarskoj. Međutim, kada sam došao u bolnicu Sveti Vid, impresioniran sam bio kvalitetom opreme kao i osobljem. Bio sam vrlo prijatno iznenađen jer sam se suočio sa boljim uslovima ovde nego bilo gde sam do sada radio, uslovi su odlični, a bolnica poseduje fantastične mašine. Ono što ja radim jeste vitroretinalna hirurgija koja uključuje hirurgiju za dijabetičare, uglavnom odvajanje mrežnjače i makularnu hirurgiju. U ovom trenutku koristimo Constellation, što je po mom mišljenju najbolja mašina za vitrektomiju, a to je hirurgija bez šavova 23 gejdža, što znači minimalno invazivna hirurgija. Može da se radi u opštoj ili lokalnoj anesteziji, što je važno za pacijenta, jer na
ovaj način se mogu svi pacijenti tretirati. Po mom mišljenju, Sveti vid ima najbolji kvalitet aparata, a to je najvažnije, jer ukoliko imate dobru mašinu, velike su šanse da se hirurgija bolje izvede. Dijabetičari su teški pacijenti, posebno dijabetična retinopatija koja može imati problem sa odvajanjem mrežnjače i ovo su uglavnom najteži pacijenti za rad. Drugi tip hirurgije je tretman makularne degeneracije koja u ovom momentu ima više medikalni pristup. Danas postoje trokularne injekcije sa različitim supstancama koje preveniraju gubitak vida kod makularne degeneracije. U Svetom vidu imamo sve vrste supstanci i lekova koji su dostupni i koji se koriste u svetu. Ono što smo danas radili je kombinovana hirurgija sa dodavanjem mrežnjače, prvo katarakta, ugradili smo intraokularni implant, a potom je pažnja usredsređena na dijabetičnu retinopatiju. Ovo su slučajevi gde je veoma loša prognoza, ali mi se trudimo da uradimo najbolje za ove pacijente. Moram da odstranim membrane, da vratim mrežnjaču na određeni položaj da bi se dobila najbolja moguća funkcija, onoliko koliko nam stanje dozvoljava. Uživajte u današnjem danu, a ja ću vas podsjetiti da ukoliko ste zaboravili da pogledate neku od naših emisija, to možete učiniti na YouTube kanalu. Vidimo se i sutra, doviđenja.